Dobrodošli ponovo. Moba na vrh brda. Drugi deo. Moba. Aj, ovaj ću da ti dodam. Bez Ljubo, dobrodošli Ljubo. Kako si? Dobro, snimimo. Ekipu, da te snimimo. Ćuti da si bio tu. Gle, radne snage, nakupilo lišća, bravo, bravo. Ovde, cijel jedan palac. Čekaj, gde su tvoje prst, one sive? Ne znam. Čekaj, ja ovde moram da uzmem nove onda, ovo. Znači. Hoćeš, evo ti, idem ja da uzmem nove. Evo. Ovo su momci, ne znam koliko se vidi. Pokažem. Ovaj. Njih četvorica su... sve to isekla. E, i sada ćemo Kiki i ja to da odnesemo dole. Raša i Kole to cepaju. Idemo put za svaki dan. Mislili smo da će biti neke građe, ali nema. E, tako. Ali da radimo. Drži. Polazimo. Ja te volim, mama. Najviše nas beji tu nego drda, pa spušta se. Da? Tata, šta radiš? Super, šta sad, yes. Da se kupimo to? Ajde, idemo se. Debrilo. Gde si debrilo? Kiki, snime što ti mama kaže, ne? Kiki, jo me pratiš? Pratim. Prati me. Treba da kupimo ovo. Sladak. Čekaj, samo se mi što su bati i tata radili. Još jedno, ono tamo drvo. Samo još jedan deo pa isključam. Drvoseča. I tako dok deca rade, mi ovdje smo na pauzu jedno. Uop!